Čaj svrstavamo u napitak koristan za zdravlje. Zato ćemo ovoga puta progovoriti o zanimljivim činjenicama o čaju. Čaj ujutru budi, osvežava duh i misli, podržava kreativnost i podstiče volju. Upodne opušta, obnavlja i čisti organizam, olakšava probavu i organizmu vraća potrebnu vodu. Uveče nas opušta posle napornog dana, umiruje, uspavljuje, pruža osjećaj mira i zadovoljstva i osigurava miran san. Zimi čaj greje, opušta, ispunjava duge večeri, smanjuje znojenje, osigurava organizmu dovoljne količine vode, vitamina i čisti ga od toksina. Inače, ako niste znali, čaj je posle vode na pita koji se najviše konzumira u svetu. Prvi put ga je koristio kineski car 1400. godine. U osnovi postoji šest različitih vrsta čajeva, crni, zeleni, beli, žuti, ulun i pujar. Sve vrste čajeva potiču od iste biljke, ali je prerada u potpunosti drugačija. Dakle, čajevi imaju različite ukuse. Beli čaj je pupoljak od biljke čaja. On se ne obrađuje i sadrži maksimalnu količinu antioksidansa. Zeleni se ne bere zimi kako bi se izbegla oksidacija. On se obrađuje samo parom da se ne bi uništili enzimi, a potom se suši na vazduhu. Žuti je najbolji za gubitak kilograma i smanjivanje nivoa holesterola. Osim toga, koristan je u borbi protiv raznih bolesti. Crni čaj je najpoznatija vrsta čaja po svom jakom ukusu. Olun je čaj koji je po ukusu sličniji zelenom nego crnom čaju. Nakon prvobitne gorčine aroma belog čaja se pretvara u sladak ukus. Pujar je posebna vrsta kineskog čaja koji je poput vina. Što stariji, to bolji. Njegova lekovita svojstva su zaprepašćujuća. Ovo je ujedno jedan od najskupljih čajeva na svetu. Dakle, možete da napravite izbor i pokušate da se od kafe preorijentišete na čaj. Zdraviji je, a i korisniji je. To što mi nemamo naviku da se okupimo oko šoljice čaja i što nam je uobičajena rečenica može li jedna kafica, ne znači da ne možemo da promenimo naviku. Tim pre što vrsti čajeva ima mnogo, ukusi su im različiti, a i pripremaju se na razne načine. Ako tome dodamo i ritual pripremanja i ispijanja čaja, onda zaista sve može biti posebno uživanje. U saznanje da kafa može da podigne pritisak, izazove nesanicu, iziritira želudac, dobro dok odebrane vrste čajeva mogu tegobe koje imamo da ublaže ili izleče. Ispijenje čaja je vraćanje prirodi i svemu onome što nam ona nudi. Na kraju krajeva i ovde kod nas ima toliko korisnih i ukusnih vrsta. Zato pokušajte da promenite ustaljene štetne navike. Videćete da to može i videćete da vraćanje prirodi vraća i život svakom od nas. Čovek jeste savršeno biće, ali nikada ne može da stvori ono što priroda može. Na kraju kreva priroda je stvorila i čoveka. Zato se valja prepustiti njenim pravilima i zakonima.